Drugi upisni rok na fakultetima počinje 1. septembra. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru ima ukupno 249 slobodnih mesta, najviše na departmanima za matematičke i tehničke nauke kao i hemijsko-tehnološkom departmanu. Na filološkim naukama, pravima ekonomiji kao i na psihologiji i biologiji ostalo je svega nekoliko samofinansirajućih mesta koje se izražavaju uglavnom jednocifrenim brojkama. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru za upis na prvu godinu osnovnih i integrisanih akademskih studija za septembarski upisni rok ostalo je slobodnih 249 mesta, 144 na budžetu i 105 samofinansirajućih. U junskom upisnom roku popunjena su sva mesta na studijskim programima. Vaspitač u predškolskim ustanovama, arhitekta, rehabilitacija, sport i fizičko vaspitanje, kao i likovna umetnost. Budžetska mesta zauzeta su i na filološkim naukama, pravima, ekonomiji, psihologiji i biologiji, dok je mesto, kada su u pitanju pomenute studije, preostalo izuzetno malo samofinansirajućih i uglavnom je reč o jednocifrenim brojkama. Na Departmanu za matematičke nauke, u čijem sastavu su tri studijska programa, matematika, informatika i matematika, matematika i fizika, u septembarskom roku može da se upiše ukupno 108 studenata. Na Departmanu za tehničke nauke, računarsku tehniku, građevinarstvo ili audio i videotehnologije može da upiše 51 brucoš. Na hemijsko-tehnološkim naukama, na studijama hemije, poljoprivredne proizvodnje i prehrambene tehnologije ima ukupno 48 mesta. Na pravima je ostalo 13, na ekonomiji 10, psihologiji 6, koliko i na građevinarstvu, srpskom i engleskom po 5, a na biologiji samo 3 slobodna mesta. Prijavljivanje kandidata trajeće 1. i 2. septembra, a prijemni ispiti polagaće se 5. i 6. U junskom upisnom roku upisano je 716 brucoša i oni će uz devojke i mladiće koji dođu do indeksa u septembru pripadati 11. generaciji studenata Državnog univerziteta u Novom Pazaru.